Prethodno je usvojeno kreditno zaduženje u iznosu od 1.200.000 konvertibilnih maraka koja su dio rebalansa budžeta za ovu godinu. Kreditno zaduženje je nastalo zbog prenesenih obaveza iz prethodnih godina, a prenesene obaveze, kao što smo već danas čuli na skupštini, jesu i velikim mjerom uticajem direktnim posljedicama klizišta i poplava tokom 2014. godine koje su nastalo 760.000 konvertibilnih maraka. Planirani budžet za 2018. godinu 5.370.000 konvertibilnih maraka, što je povećanje za 6%. Povećali smo sredstva, smo znatno budžet povećali za populacijom politiku, do sad nismo imali stavku, povećala se subvencija poljoprivredi, nevladnim organizacijama, sektorom, podršku mladim, tako da ovaj budžet u 2018. neće imati posljedice, već kredit riješio posljedice elementarne nepogode, klizište poplava, tako da je više, da kažem, stimulativnog i razvojnog karaktera u odnosu na budžet 2017. godine. Mislim da je budžetski okvir korektan, odnosno približan onom iznosu koji je moguće prikupiti u ovoj lokalnoj zajednici, a sa raspodjelom se tih sredstava se uopšte ne slaže. Više sredstava bih raspodijelili na razvojne projekte i na podršku zapošljavanja. Opština Lopare izgradnjom infrastrukture podržava investitore. U 2017. godini je u Loparama u realnom sektoru se zaposlilo 150 ljudi i to su održiva radna mjesta, a očekujemo da ćemo i taj broj ponoviti u 2018. naročito kada je u pitanju termal i fabrika stolova i stolica, koji će biti okosnica razvoja naše opštine, a imamo i najavljene i druge investicije. U Loparama odnedavno radi savremena destilerija. Za razvoj voćarstva zainteresovani investitori iz Njemačke. Također je na 300 dunuma planirano podizanje voćnjaka privrednika iz Austrije, koji je rodom iz Lopara, a koji će raditi program sa hladnjačom i sušarom.